Specijalni predstavnik IBU-a Boris Bergant stigao je u Sarajevo kako bi o problemima sa kojima se suočavaju javni servisi, pronalasku načina za njihovo održivo finansiranje, ali i o nagomilanom dugu BHRT-a prema Evropskoj radiodifuznoj uniji, razgovarao sa političkim i međunarodnim predstavnicima u našoj zemlji. Pitanje stabilnog finansiranja javnih RTV servisa još uvijek nije riješeno. Dugovi prema Evropskoj radiodifuznoj uniji rastu i iznose oko 6 miliona švicarskih franaka, a političke volje za rješavanje ovih pitanja nedostaje, poručio je specijalni predstavnik IBU-a nakon sastanka sa predstavnicima Demokratske fronte i SDP-a. Razgovarano je i o opasnostima ukoliko dođe do prinudne naplate duga BHRT-a prema IBU ili blokiranja računa, što je tvrdi Saša Magazinović iz SDP-a u ozbiljnoj fazi. Nažalost, mislim da je puno onih kojima je glavni cilj destabilizacija prilika u Bosni i Hercegovini, a jedna od aktivnosti koju provode u tom pravcu je i destabilizacija javnog sistema. Za sutra su najavljeni razgovori sa predsjedavajućim oba doma državnog parlamenta, stranačkim liderima, predstavnicima RAK-a i Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Dosadašnja zakonska rješenja nisu dala rezultate i omogućila stabilno finansiranje BHRT-a.